Zajednička istorijska čitanka zemalja jugoistočne Evrope na crnogorskom jeziku trebalo bi da doprinese prevazilaženju problema iz prošlosti i pomirenju u regionu. Ocijenjeno je na promociji čitanke. Projekat je finansirala Evropska unija sa 950.000 eura, a realizovao Centar za demokratiju i pomirenje u jugoistočnoj Evropi. Koristeći čitanke kao dodatni materijal u kojima je od perioda Osmanskog carstva do kraja Drugog svjetskog rata sažeta istorija 12 zemalja jugoistočne Evrope, učenici će biti u prilici da nauče više, ali i da izvuču sopstvene zaključke o tome šta se kroz istoriju dešavalo, smatra premijer Igor Lukšić. Po prvi put istorijski izvori iz Crne Gore biće dostupni svim zemljama jugoistočne Evrope. To je po riječima premijera i preduslov našoj zajedničkoj evropskoj budućnosti. Istovremeno novo izdanje čitanke omogućit će učenicima u ostalih 7 zemalja da saznaju više o Crnoj Gori, o njenoj ulozi i bitisanju u period Otomanske imperije do Drugog svjetskog rata. Uvjeren sam da će naši učenici, koristeći istorijske čitanke, stičući znanje o narodima i događajima jugoistočne Evrope ovog perioda, prepoznati dostignuća, suočiti se sa greškama, izgrađujući zdrave odnose i stavove za dobrobit Crne Gore, ali i regiona kom pripada. Čitanku je osmislio tim od 50 stručnjaka, profesora i akademika iz 12 zemalja jugoistočne Evrope. Upravo zbog velikog broja urednika i autora, kao i različitih pogleda na prošlost, čitanke nijesu idealne, kaže jedan od urednika i istoričar Dragutin Papović. Urednici i autori su kroz konstruktivnu raspravu zaključili da je najbolje ako se ponude izvori i stavovi koji upućuju na različita mišljenja, kako bi se iz njihovog odnosa došlo do objektivnih zaključaka. Zbog takvog pristupa u ovim čitankama ima sadržaja koji se kose sa našim ukorijenjenim shvatanjima o sopstvenoj prošlosti, ali to treba iskoristiti kao šansu za otvorenu raspravu. Projekat Zajednička istorijska čitanka zemalja jugoistočne Evrope na crnogorskom jeziku finansirala Evropska unija sa 950.000 eura, a realizovao Centar za demokratiju i pomirenje u jugoistočnoj Evropi. Crna Gora je pozitivan primjer uprkos problema sa kojima se suočavala i suočava. Nema problema sa manjinama i susjedima, što je jedan od uslova za ulazak u Evropsku uniju. Nadam se da će ovaj projekat doprinijeti prevazilaženju problema iz prošlosti i pomirenju u regionu. Djeca treba da uče šta se zaista desilo i da pokušaju da žive zajedno. Do sada su objavljene čitanke na albanskom, bosanskom, crnogorskom, hrvatskom, engleskom, grčkom, makedonskom, srpskom i turskom jeziku.